Za malo manje od pola sata na Pozorišnom trgu u Novom Sadu počinje koncert opere Srpskog narodnog pozorišta. U pitanju je 25-minutni koncert Opera Live, kojim će i zvanično biti zatvorena 159. sezona. Ispred Srpskog narodnog pozorišta je i naša Sonja Mitrović. Sonja, kako će koncert izgledati? Milena, na koncertu koji počinje, kao što si rekla, za nešto manje od pola sata, očekuje nas 40 muzičara, 20 horista, solisti opere Srpskog narodnog pozorišta, kojima će dirigovati gost iz Italije Andrea Solinas. Koncert će početi numerom Bella Ciao, a očekuje nas, u stvari na repertuaru će se naći i numere poput Habanere iz Carmen, Beethovenove Ode radosti do Puccinijeve Toske. Ovim koncertom, kao što si spomenula, Srpsko narodno pozorište svečano će zatvoriti 159. sezonu, ali ujedno će se i zaokružiti dvomesečni rad na distanci članova opere Srpskog narodnog pozorišta. Kao što smo prethodnih meseci govorili u našim dnevno-informativnim emisijama, članovi opere SNP-a tokom vanrednog stanja nastojali su nizom aktivnosti da ostanu u kontaktu sa svojom vernom publikom, organizovali su nekoliko mini koncerata i njihova reakcija upravo inicirala je večeras nastup. Za sve vas koji niste u mogućnosti da dođete u Novi Sad, topla preporuka da ostanete uz RTV. Nakon razglednica ponovo se uživo uključujemo sa platoa našeg najstarijeg teatra, gde od 19:00 počinje koncert pod nazivom Opera Live. Na početku uključenja govorit ćemo sa ljudima koji stoje iza tog projekta, a potom vam i u celosti preneti koncert opere Srpskog narodnog pozorišta. Milena, sigurna sam da ćeš posle razglednice imati dovoljno vremena da dođeš i zajedno sa nama uživaš.